Opštinsko veće opštine Raška na osnovu člana 8 pravilnika o dodeli podsticajnih sredstava za razvoj seoskog turizma na teritoriji opštine Raška dana 31. jula 2023. godine raspisalo je konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za razvoj seoskog turizma na teritoriji opštine Raška za 2023. godinu. Ovim konkursom uređuju se uslovi i način korišćenja i ostvarivanje prava na korišćenje podsticajnih sredstava za razvoj seoskog turizma na teritoriji opštine Raška za 2023. godinu, kao i maksimalni iznosi podsticaja po korisniku. Ukupan iznos podsticajnih sredstava koja se dodeljuju realizacijom ovog konkursa opredeljena budžetom opštine Raška je 5 miliona dinara. Svrha dodele podsticajnih sredstava je stvaranje uslova za unapređenje i razvoj seoskog turizma i obezbeđenje kvalitetnih ugostiteljskih usluga u domaćoj radinosti ili seoskim turističkim domaćinstvima na teritoriji opštine Raška, a samim tim i unapređenje ruralne ekonomije i kvaliteta života na seoskom području. Podsticaji obuhvataju podršku programima koji se odnose na unapređenje ruralne ekonomije za investicije koje se sprovode sa ciljem unapređenja kvaliteta života u ruralnim područjima, i to podsticaji za podršku investicijama za dogradnju, adaptaciju, investiciono i tekuće održavanje objekata u cilju privođenja nameni kao i nabavke opreme, a radi pružanja ugostiteljskih usluga u ugostiteljskim objektima u seoskom turističkom domaćinstvu ili domaćoj radinosti. Podsticajna sredstva za razvoj seoskog turizma dodeljuju se kao namenska bespovratna sredstva na osnovu konkursa. Pravo na korišćenje podsticaja u skladu sa pravilnikom imaju fizička lica čiji su ugostiteljski objekti kategorisani kao seosko, turističko domaćinstvo ili kuća, soba ili apartman u domaćoj radinosti. Predmet podsticaja mogu biti investicije koje je podnosilac prijave imao u periodu od 1. aprila do 31. decembra tekuće godine. Potrebna dokumenta koja se dostavljaju uz prijavu za korišćenje podsticaja treba da glase na podnosioca prijave i prilažu se u originalu ili overenoj kopiji, osim druge dokumentacije koja ne treba da bude u formi overene kopije. Dokumenta na stranom jeziku treba da budu prevedena na srpski jezik od strane ovlašćenog sudskog prevodioca. Obrazac prijave za korišćenje podsticaja za razvoj seoskog turizma na teritoriji opštine Raška može se preuzeti na sajtu opštine Raška ili na šalteru opštinske uprave opštine Raška. Uz prijavu za korišćenje podsticaja za razvoj seoskog turizma na teritoriji opštine Raška podnosilac prilaže poslovni plan, očitanu ili fotokopiranu ličnu kartu, broj tekućeg računa ili naziv banke kod koje je otvoren, za građevinske radove akt o odobrenju izvođenja radova izdat od strane nadležnog organa u skladu sa Zakonom o planiranju i izgradnji sa projektnom dokumentacijom, zatim potpisanu i overenu fakturu uz fiskalni isečak, rešenje nadležne organizacione jedinice opštinske uprave opštine Raška o razvrstavanju ugostiteljskog objekta u seoskom turističkom domaćinstvu i domaćoj radinosti u kategoriju. Overenu izjavu datu pod krivičnom i materijalnom odgovornošću da za investiciju za koju podnosi prijavu ne koristi podsticaje po nekom drugom osnovu, zatim dokaz da su katastarske parcele i objekat koji su predmet investicije za koju se podnosi konkursna prijava u njegovom vlasništvu ili suvlasništvu, odnosno u vlasništvu člana porodičnog domaćinstva i da se nalaze u seoskom području opštine Raška. Ukoliko se radi o suvlasniku ili članu porodičnog domaćinstva, neophodna je pisana saglasnost vlasnika, odnosno suvlasnika overena kod javnog beležnika. Status člana porodičnog domaćinstva u smislu pravilnika imaju bračni drug, deca rođena u braku, van braka ili usvojena, braća i sestre, roditelji bračnih drugova i unučad, a koja sa vlasnikom, odnosno suvlasnikom, stanuju u istom stanu, odnosno stambenom objektu. Podatke o broju prijavljenih turista, noćenja iz centralnog informacionog sistema ili iz evidencije turističke organizacije, kao i dokaz o uplati boravišne takse u prethodnoj godini. Prijava za korišćenje podsticaja za razvoj seoskog turizma na teritoriji opštine Raška predaje se na prijemnom šalteru opštinske uprave opštine Raška u zapečaćenoj koverti ili upućuje preporučenom poštom na adresu opštinsko veće opštine Raška, Ibarska broj 1 sa naznakom Komisiji za sprovođenje konkursa za dodelu podsticajnih sredstava za razvoj seoskog turizma. Neblagovremene i nepotpune prijave zahtevi bit će odbačeni. Rok za predaju zahteva za dodelu podsticajnih sredstava i prateće dokumentacije je od 1. avgusta do 31. avgusta 2023. godine.
Dokumentacija podneta po ovom konkursu ne vraća se podnosiocima zahteva. Dodatne informacije zainteresovana lica mogu dobiti u turističkoj organizaciji opštine Raška, ulica Nemanjina broj 1/2 i opštinskom veću opštine Raška, ulica Ibarska broj 1.